Tradicionalno i ovog 22. maja, odnosno dana kada je pre nešto više od 8 decenija, obešen Stjepan Filipović vence na spomenik u našem gradu, položili su predstavnici Gradskog odbora Socijalističke partije Srbije i Valjevskog subnora. Naravno, pored godišnjice u centru pažnje, našao se nedavni vandalski čin, koji je, kako kažu, dovoljna opomena da se sećanje na njegov herojski poduhvat mora sačuvati od takvih pojedinaca. Mi smo tokom ove godine imali dva puta smo imali skrnavljanje spomenika Stevanu Filipoviću i ono što je jako bitno, kako kažu, ako je Stevan Filipović ustaša, zašto su ustaše onda u noći između 16. i 17. jula 1991. godine minirali isti ovakav spomenik u Opuzenu? Ako je Stevan Filipović ustaša, da li je normalno da se njegovi braći i sestre zovu Jelica Nikola Dragutin? Pogotovo to Dragutin mi ne deluje baš kao hrvatsko ime. Nehru kad je došao u Ujedinjene nacije, video holu, njegovu repliku, on je se zaplakao i rekao, da li je moguće da u Srbiji i Jugoslaviji ima ovakvih boraca prkose smrti i da kliču slobodi, kao što je radio Stevan Filipović. A Nehru je zato i rekao, zato su i pobedili u drugom ratu, zato što je većina ovakvih boraca bilo. Evo danas smo tu da položimo vence, da se setimo i da se poklonimo njemu i svim borcima revolucije. Vi znate šta je pre nekoliko meseci ovdje desilo. Ja moram da pomenem ovi vandali što su radili sa spomenikom i spomen pločom dole na ulazku u ovaj kompleks. Na ploči piše svim partizanima, komunistima i patriotama ove zemlje. Patriotama. A ti što su radili to, šta njih, ja ne mogu da shvatim. Opet sam uzrujan, ne mogu da shvatim posle toliko godina da takav vandalizam, takav grafit napišu. Mi smo morali da reagujemo sumno. Mi smo 7 dana ovdje čuvali stražu i dan i noć da vidimo ko je. Nadležni organi do danas danju nisu nam rekli da li izveštaj šta se desilo ovdje. Kao da je ne zanima to. Nas zanima i Subnora. I Đola i svi koji su pobornici borbe protiv antifašizma. Hoćemo da znamo ko je. Naći ćemo mi, a mi ćemo uraditi ovo. Zašto spomenik kaže ne mogu? Nemaju sredstava, za plate imaju, ali nemaju za ovo. Uradit ćemo mi ove spomenik. Mi ćemo uraditi. Nek podnesu krivičnu prijavu protiv nas. Mi smo tu. Dokle više? Šta su uradili za ovo zašto spomenika u Valju u posljednjih 30 godina? Nijedan spomenik oprali nije. Jedno Dragojlo Dudić, jedno Žikica Španac, jedno Pantić, doktor Miša. Sve je oksidisalo. Nikad nisu jedan spomenik oprali. I to je za njih sve normalno i legalno. Ali o tom potom. Vidjet ćemo to, završit ćemo mi to sve. Stjepan Filipović javno je obešen 1942. dok je 7,5 godina kasnije u decembru proglašen za narodnog heroja.